Kampovima Al-Hol i Al-Roj na sjeveroistoku Sirije upravljaju Kurdi. Tamo borave bivši pripadnici ISIL-a i njihove porodice. Državljanka Bosne i Hercegovine u porukama iz kampa Al-Roj opisuje uvjete i nada se povratku kući. Nama sinoć kiša od bombi. Mi niko nismo spavali. Nama ugasili struju i vodu. Ubiše ih. Avionima. Samo Balkan i Arapi ostali. Švedska završila. Njemačka. Francuska pola još ima. I Rusi ostali. I to je to. Belgija otišla. Australija. Sigurnost na sjeveru Sirije je pogoršana uslijed turske ofanzive u novembru. Uslijedila je kao osveta Kurdima nakon bombaškog napada u Istanbulu. Zato su se međunarodne organizacije dijelom povukle iz kampova. Situacija je prilično strašna. Resursi u kampu su oskudni. Humanitarna i bezbednosna situacija je loša. O čemu svedoči i izveštaj Lekara bez granica. Radnici u kampu su preopterećeni. Glavni problem je to što u kampovima i dalje borave osobe koje još neguju i šire ideologiju ISIL-a uz žrtve ISIL-ovog režima koje joj se protive. UN poziva zemlje da svoje državljane vrate kući. Bosna i Hercegovina je 2019. vratila 25 osoba. Procjenjuje da je u kampovima i pritvorima još 118, pola od toga su djeca. Osim njih, tu je još 24 djece čije su majke strane državljanke, a očevi, BH državljani, poginuli su na ratištu. Vijeće ministara usvojilo je u avgustu prošle godine plan povratka, a predsjedništvo u decembru pozvalo na zaštitu prava državljana BH u kampovima. Ipak, nije jasno hoće li se, kada i kako te osobe vratiti u Bosnu i Hercegovinu, kaže državni tim koji se bavi ovim pitanjem. Ovaj proces i uz sve idealne uvjete u Bosni i Hercegovini i ispunjene preduvjete ne možemo realizovati bez podrške međunarodnih partnera. U međuvremenu psiholozi u Bosni i Hercegovini pomažu u integraciji ranijih povratnika, 6 žena i 12 djece. Znači, možemo reći da ti pomaci u resocijalizaciji postoje. Kada je riječ o deradikalizaciji, to je termin koji zaista teško spominjemo i o kojem je teško komentarisati. Mislim da samo ponašajno njihovo ponašanje može vremenom pokazati u kojoj mjeri smo uspjeli u tom procesu, a u kojem ne. Pravosuđe nije krivično gonilo žene povratnice. 7 je muškaraca osuđeno zbog terorizma. Pripadnici ISIL-a iz Bosne i Hercegovine, koji su se u tu zemlju vratili u decembru 2019. godine, osuđeni su na ukupno 23,5 godine zatvora. Aida Hadžimusić, Al Jazeera, Sarajevo.